Nebojša Španović je apsolutni prvak Srbije, evo zaista posle 4 sata takmičenja zaslužen si uzeo pobjednički pehar. Kako je bilo za ovo takmičenje za tebe? Pa, bilo je naporno, ali isplatilo se na kraju. Htio bi se zahvalim organizatoru, stvarno ove godine organizovan malo više u nivou, za razliku od prethodnih godina. I nadam se da će svaki godine biti sve bolje i bolje, pošto ovaj sport nije toliko baš popularan u Srbiji. Nadam se će biti bolje sljedeće godine još od ovog, ali super. Kakva je bila konkurencija što se tebe tiče? Bila je poprilično jaka, nisam očekivao, nisam bio siguran da ću biti apsolutni. Tako da sam se sve dvoumio do samog proglašenja. Da li je ovo prva titula apsolutnog pobednika do sada tvoja? Jest, da, jest. U ovoj federaciji, da. Koje si još značajnije takmičenje imao do sada? Pa imao sam 2011. godine u Sloveniji IBFF takmičenje, treće mjesto na svjetskom prvenstvu. 2012. trofej Beograda sam osvojio i prethodna neka takmičenja, manje bitno ovako. Dobro, što te očekuje sada u nastavku? Pa planiram Jagodinu sutra da izađem. Sad ću vidjeti tokom noći šta će se desiti, šta će na kraju. I 26. u Beogradu ima IFBB takmičenje, da isto planiram da izađem, to je to.